братан. Thank you.
Thank you.
Ježi, vole. Mata, odpad se partija, vješ. Kalo? Nije, reći. Dobro? Pa ne znam, jedno je što je tamo zamijenio u displeju, nije bilo nikakvih problema, jedino da dodane se još u ponedjeljak da vidimo šta je. Ko u ponedjeljak, ne ti? Pa nije, donesi ga u ponedjeljak. Thank you.
Sure.
Yeah.
Thank you.
Halo. Ti? Ja sam. Kaže, nema problema, ovaj. Tu će neko vam intervju.
Znaš odakle ste sve gledali? 75.000.
gol.